Advokat Goran Bubić rekao je da je odbrana predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika uložila opširne prigovore na dokaze i replike tužilaštva BiH u procesu koji se vodi protiv njega i vršioca dužnosti direktora službenog glasnika Republike Srpske Miloša Lukića. Na argumente suda kako su obe strane, dakle i tužilaštvo i odbrana ravnopravne, mi smo primijetili da je tužilaštvo dostavilo dokaze sudu prije nego li je sud odlučio hoće li prihvatiti te dokaze ili neće. S druge strane, sud je odlučio o dokazima odbrane prije nego što ih je vidio. Dakle, to je jedna nedosljednost koja jasno ukazuje na povredu načela ravnopravnosti, odnosno načela jednakosti oružja i direktno ugrožava standard poštenog suđenja ovog krivičnog postupka, kome je jedini cilj da se predsjednik Dodik eliminiše iz političkog života u Bosni i Hercegovini, a nikakva vladavina prava. Uzunovićeva je danas opomenula pravne savjetnike Antunobila i Gorana Petronijevića kao i advokate da vode računa prilikom javnih istupa u kojima ruše dignitet suda BiH i nje kao postupajućeg sudije. Ovo nije minut ćutanja. Ovo je otprilike ponašanje koje današnjim svojim pretnjama u sudnici sudija Uzunović zapretila pravnim savjetnicima, kolegi Nobilu i mene, kako bi otprilike mi trebali da istupamo u javnosti. Dakle, potpunim ćutanjem. Nama zakon, nažalost, i određeni podzakonski akti i razni sporazumi između naših komora, Ministarstva pravde, ne dozvoljavaju da postupamo u svojstvu branilaca pred sudovima u BiH. To je malo tužno i žalosno, ali ajte. Za razliku, recimo, od nekih drugih republika, gde to nije, bivših republika jugoslovenske, koje su sad postale države ili državice, gde to nije slučaj. Dakle, mi ne možemo da pričamo u sudnici, ne možemo da se obraćamo u sudu u sudnici, a ne bi smeli da se obraćamo ni novinarima. Tako otprilike izgleda sloboda govora. Advokat odbrane Miljkan Pucar danas je u nastavku suđenja pred sudom BiH iznio 36 materijalnih dokaza o kojima će se tužilaštvo naknadno izjasniti. Izvinite, gospodin Kristijan Šmit može samo da bude njemački diplomata ili ambasada Savezne Republike Njemačke dala mu ovlaštenje, a ne Ujedinjene nacije. Svi visoki predstavnici su bili službenici Ujedinjenih nacija, a ne svojih zemalja odakle su dolazili. Danas smo vidjeli iz ovih spisa koje je gospodin Pucar uložio u dokaze da se ovaj Schmidt zove Hans Christian Schmidt. Mene je to podsjetilo na Hansa Christiana Andersena koji je bio veliki prikupljač bajki. I čini mi se da možemo uvesti i novu kategoriju u, da kažem, pravnu književnost, to jest u pravnu praksu koja se tiče tih procesa koji se dešavali u istoriji, a to je da se dešava nekada i da se ljudi u pravu ponašaju kao životinje, pa donose neke zakone koji nemaju veze ni sa etikom, ni sa pravdom, ni sa moralom u bilo kom slučaju, a to je uradio ovaj Schmidt. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da je proces protiv njega i vršioca dužnosti direktora službenog glasnika Miloša Lukića politički motivisan i da su mu ponuđene razne stvari u zamjenu za oslobađajuću presudu. Kristijan Šmit je nametnuo zakon u kome kaže ko me dirne, jem. To je otprilike tako. Dakle, što se tiče procesa, on je politički motivisan i to se zna. I ovo što je pokušao da naglasi predsjednik Narodne skupštine, ja sam reći da je meni ponuđeno da prihvatim za oslobađajuću presudu, da prihvatim razne stvari u centralizaciji Bosne i Hercegovine, što sam ja naravno odbio. I zato se usložnjava i pokušava ubrzati ovaj proces. Dakle, nema te stvar koju će moći da dobiju da bi ovakvom nakaradnom procesu inače osigurali bilo šta što nije u skladu sa Ustavom. Naredno ročište zakazano je za 30. oktobar, a potom 13. novembar.